Prošle godine nastavljen je porast rađanja dece. Na osnovu podataka iz odeljenja društvenih delatnosti, odnosno broja podnetih prijava za roditeljski dodatak za prvo, drugo, treće i četvrto dete, 2017. godine rođeno je 635 dece. 2014. godine u opštini Stara Pazova rođeno je 556 dece. 2015. 574, znači što je porast za 18 dece. 2016. 623, što je dosta veliki porast, bio skoro 50 dece. I prošle godine 635, što je za 12 dece više rođeno nego 2016. godine. Ako uzmemo u obzir da zakonom o finansijskoj podršci porodici sa decom nisu obuhvaćene porodice sa petorom i više dece, onda je beba bilo i malo više. Ipak prirodni priraštaj je negativan. Stopa mortaliteta bila je u 2017. na višegodišnjem nivou. Umrlo je 947 ljudi. Od ovih 947, recimo da je nekih 20-ak van teritorije opštine, ali su to ljudi koji imaju svoje staro grobno mesto. Tako da mi ne dajemo u zakup ljudima koji su van teritorije opštine Stara Pazova. To da se razjasni, jer imamo dosta pitanja baš vezano za to. Znači, mi ne prodajemo grobna mesta osobama van teritorije opštine. Zbog mehaničkog priliva u opštini Stara Pazova, koja zbog razvijenosti i mnogih pogodnosti postaje sve privlačnija za življenje, poslednjih godina beleži se porast stanovništva. Svake godine broj prvačića raste, čak i više nego što se deca rodi, 10, 15, 20 više, jer se ljudi doseljavaju u teritoriju opštine zato što je opština dosta razvijena i ima potrebu za radnom snagom i prave se mnoge stambene objekti u Staroj i Novoj Pazovi i u Podunavlju i ljudi doseljavaju i ujedno se upisuju kod nas u školu, i tako da imamo i tu povećan broj stanovnika, znači i migracijom, pozitivno što se kaže. A pored državnih podsticaja za rađanje dece, postoje i lokalni. Za prvo dete 30% od prosečne plate prethodni mjesec na teritoriji opštine Stara Pazova, a ima i podršku za nezaposlene porodilje sa po 10.000 u toku jedne kalendarske godine, 12 mjeseci, to je znači 120.000. Gledajući rodnu strukturu, dečaci su u blagoj prednosti u staropazovačkoj opštini.